Zavirite u Đurićkin dom i pogledajte sve do sada nepoznate detalje. Kontroverzno za drugarka Anđela Đurađić u prošloj sezoni Zadruge predstavila se kao smerna devojka bez ikakvih skandala. Ona je sad u šestoj sezoni ušla u emotivni odnos sa Zvezdanom Slavnićem koji je 22 godine stariji od nje. Nakon toga mnogo se pisalo njenim roditeljima koji su veoma imućni u Crnoj Gori, a navodilo se da se oni od Bruke sele Crne Gore gdje imaju porodičnu vilu. Inače, Anđela je poreklom iz Đenovića kod Herceg Novog. Njeni roditelji Ljiljana i Veliša stekli su sve napornim i poštenim radom. Pored ogromne porodične kuće u Đenovićima imaju stan u centru Herceg Novog. Takođe posjeduju nekretninu i u Podgorici, pisao je Kurir ranije. Kako je Anđela sramotila porodicu u realitiju, na Anđelinoj kući stoji natpis da je kuća na prodaju. Na aplikaciji za rezervacije apartmana pomenuta kuća i dalje aktuelna, a interijer ogroman. Fasada kuće boja je nara, udobno je smeštena na samoj obali Jadranskog mora. Pisalo se da ima 15 soba, isti broj kupatila. Sobu izdaju za 12 evra po noći, u svakoj sobi preovladavaju različite jarke boje. Komentari povodom ovih apartmana su oprečni. Mnogi se dive spoljašnjosti kuće, ali negativni komentari na unutrašnji dizajn su brojni. Mnogi pratioci su komentarisali da je uređenje kič i da nije vredno novca. Sve fotografije Anđeline kuće, apartmani, dvorišta sa sajta Booking pogledajte u galeriji koja sledi, pa procenite i dajte ocenu u sekciji komentara.